Predsjednik županijskog HDZ-a zahvalio se svim biračima Istre koji su izašli na izbore, a posebice onima koji su zaokružili listu Domoljubne koalicije. Ostvarili smo značajno dobre rezultate, imamo jednog sabornika više, to je 50% u odnosu na zadnji mandat, volili bi da je više, ali vertikalno se diže samo jedna vrst mlaznih aviona. Koliko ja znam, životu skokoviti, rasti su teški, gotovo ne mogu i bolje rasti jedan po jedan i dugoročno to poslije zadržavati. Bubić je posebno zadovoljen rezultatom na nacionalnoj razini, rekavši da je HDZ relativni pobjednik. Prirodno osvrnuo se i na treću političku snagu u Hrvatskoj. To je svugdje pozitivno iznenađenje od Most. Na svoj način ja to tumačim kao glasove HDZ-a, jer su oni prirodno na desnom centru i od njih očekujem da budem iskren i koalicijski ugovor i buduću vladu i buduću vrlo konstruktivnu suradnju na dobropis svih Hrvata i svih hrvatskih dobronamjernih ljudi. No tek treba vidjeti kome će predsjednica Republike na kraju dati mandat za sastavljanje vlade.